Druga stvar jeste pravilo da farzovi idu prije na fila. To je pravilo naše vjere. Farzovi idu prije na fila. Malo prije smo uvodno predavanje govorili o ovoj skali. Farzovi roditelji na file. Farzovi roditelji na file. Insan treba da obrati pažnju farzovima. To mu je Allah naredio, tim ga Allah zadužio. Kaže poslanik alejhi selam, Allah vam je doista propisao farzove, nemojte ih propustiti, nemojte ih ispustiti. Nemojte izgubiti te farzove. Najvažnije je da čovjek uradi ono što ga Allah obavezao, zadužio. Pa tek onda da se posveti na filama. Pa ako imamo namaz, imamo roditelje, imamo na file, tako dalje. Kod omladine, primjer radi, roditelj te zovu da nešto pomogneš, a ima neki ders. Šta se dužan raditi? Otići roditeljima. Oni su preče bilo kako predavanja. Ali ako te roditelji i namaz, farz dođu u koliziju, onda daješ prednost čemu? Farz namazu. Tako da naša vjera dala, da kažem, onaj prednost važnijim stvarima. Naočemo nekoliko primjera. Imamo, na primjer, hadž. Čovjek je bio na hadžu. Obavio hadž. Više nije dužan ići na hadž. Skinuo se obavezu hadža. Ima mogućnost da ode na hadž na filu. Ili ima mogućnost da pomogne nekom muslimanu u musibetu, jel se liječi, jel je u nekim dugovima velikim, velikim belajima, gladan čovjek ili tako dalje. Šta mu je preče? Da ode na hađ ili da uradi ovu stvar pomogne tom čovjeku? Ovo je preče. Mi se nekad divimo Ebu Bekra radijallahu anhu tako kada je oslobodio Bilala. Svojim mjetom oslobodio Bilala. Vidite koliko je to djelo veličanstveno. Da nekom spasiš život i da taj insan poslije, da kažem, robuje Allahu, da postane mu jezin Allahov poslanika, a Ebu Bekr ga oslobodio, čak ga je kupio Ebu Bekr, ovi ga zacijenili. Pa kajmo sad, tržišna cijena bila 100 zlatnika. Oni kažu 300, primjer. Zacijenili ga. I Ebu Bekr plati 300. Ne znam tačno cifra, brojili su od mene. Kažu, oni Ebu Bekr poslije vidjeli da kaže, ti plati 300, kaže, je vrijednost 100. Kada se traže 1000 obom. Vi ste izgubili, da ste rekli 1000, dobili bi 1000. Jer vrijednost tog čovjeka vjernika, koji Allaha veliča, nema kome ne cijenu. Čak u babu Bekra govorio u Bekru, kaže, Ebu Bekre, što kupuješ te robove koji su slabići? Nema od njih fajde neke. Kupi nekog vrijednog roba kog može imati fajde. Kaj, babo, ne kupujem ja njih zbog toga. Da mi rade. Ja njih oslobađam da Allahu robuju. Svoj metak utrošio na taj moment. A ne na sebe da kažem da bi neki ibadete sebi uradio.